urođeno, što se kaže, jeste. Uvaženi gledalci, dobroveče. Ovo je emisija Tamo i natrag, A plus televizija. Moje ime je Slavko Mandić, a moj večerašnji gost, profesor Pravnog fakulteta Nebojša Vučinić, raniji sudija Međunarodnog suda u Strasburu. Dobrodošli. Hvala, hvala lijepo, hvala na pozivu. Bolje vas našao. Hvala vam svakako. Studeno je, ali se snalazimo, ne damo se. Trudimo se, trudimo se. Profesore, tragedija koja je zadesila Tursku i Siriju zaista je makar emotivno pogodila i nas i Crnu Goru, jer smo i tekako u dobrom sjećanju katastrofe koja je zadesila Crnogorsko primorje posebno, ali i cijelu Crnu Goru. 7 stepeni po Richteru, ovaj u Turskoj i Siriji bio je 7,8. Dakle, zaista razorne snage učinio je katastrofu kakvih malo ima na zemaljskoj kugli. Da, nesumljivo. Nesumljivo tragedija, ja bih rekao, antičkih razmjera. Evo, već danas je bilo objavljeno da je 11.000 i vjerovatno da će taj broj žrtava biti mnogo, mnogo veći. Dakle, jedna ogromna tragedija, tragedija za čitavo čovečanstvo. Karen, to nas opet vraća u sjećanjima na 79. i ono što se desilo u Crnoj Gori, i zaista mi saosjećamo sa turskim narodom, sa sirijskim narodom, sa tom zajednicom, i ja mislim da Crna Gora u granicama svojih mogućnosti treba da pruži svu neophodnu pomoć, posebno na planu spašavanja, jer u ovim prvim časovima poslije zemljotresa najvažnija je pomoć da obezbijedite adekvatne spasioce, dakle one gorske službe spasa, vatrogasce i slično, da bi se izvukli, preživjeli iz ruševina. Jedan dio ekipe je otišao tamo. Dosta je složeno, komplikovano je, teško je, zbog toga što to nije mali prostor. Ljudi su iznenada doživjeli ovakvu kataklizmu i treba se u svemu snaći, a vremena ima izuzetno malo, prosto curi i još par dana možda i završili smo priču oko mogućnosti živih na tom području koje je razoreno, bukvalno. Da, da, nažalost, i zato sam i upravo i kazao da je to u tim prvim momentima poslije katastrofe ta pomoć spasilačka je najvažnija. Kasnije dolazi do izražaja materijalna i druga pomoć. Tako je. Kao rekli ste, to je katastrofa nepredvidiva, ogromnih antičkih razmjera, i sam predsjednik Erdogan je kazao, nismo se, kaže, snasli u prvom momentu, bilo je propusta, ali je priroda te katastrofe takva da jednostavno, da bilo koja država ne bi bolje reagovala vjerojatno u takvoj situaciji. A nadajmo se da će spasioci uspjeti da izvuku što više živih što je moguće više ruševina. Mada se barata sa nekim podacima koje prosto ne mogu ni da izgovorim. Da. Predviđanja onih koji su najveći stručnjaci iz te oblasti. Ali eto, tako je kako je. Ono što je posebno važno jeste da je Crna Gora, iz ovog našeg gledanja, Crna Gora pokazala zaista tu humanost i pored svega što imamo unutar ovih naših prostora i trvenja i sukoba i svega i svačega, kad dođe do nečega ovakvoga, onda se pokaže to neophodno i potrebno jedinstvo. Da, solidarnost i jedinstvo, jeste. Slažem se potpuno. I to je nešto što... Potpuno se slažem. Nažalost, imamo iz druge strane katastrofu koja se dešava u Ukrajini. Imamo taj rat koji je stvar nerazuma moćnika i ništa drugo. Dakle, gdje je opet katastrofa na dnevnom nivou. Znate, također jedna vrsta antičke katastrofe. Ja bih vas malo samo dopunio. Da, to jeste sadržinski rat, ali to je u stvari agresija. Putinova agresija na nezavisnu i suverenu državu. Dakle, jedna ogromna politička kataklizma koja također prijeti da svojim posljedicama pogodi čitav svijet. Na različitim nivoima. Od ekonomskog do bezbjednosnog i svakog drugog. Pa i oni, čujem, spremni u svakom trenutku da pruže pomoć, i to jeste taj paradoks. Da. Ovamo ubijaju, a ovamo bi da spašavaju one koje priroda ubija iz nekog razloga. Vjerovatno, u stvari nevjerovatno, rađe bih rekao, ništa nije slučajno. Dakle, i priroda se buni što joj radimo, da, a ljudski um očigledno ne može da istrpi
sve ovo što mi sami napravimo, što stvorimo prosto. Nažalost, mnogi istaknuti teoretičari međunarodnih odnosa i međunarodne politike ističu da je rat imanentan ljudskoj prirodi i da nikada neće biti eliminisan. Da jednostavno ta agresija koja se transponuje kroz kolektiv, kroz državu, zajednicu, da je jednostavno to prirodno ponašanje čovjeka. Nažalost, bojim se da su ti teoretičari i mislioci prilično u pravu. Ako ništa drugo, mi smo dobar primjer kroz istoriju toga. Dobro, idemo na ove naše domaće teme. Domaće teme pod navodnicima i političke zemljotrese. I žestoke političke zemljotrese. Konačno, nakon brojnih pritisaka, kazao bih prvenstveno međunarodne zajednice, izgleda da je Crna Gora na nekom putu, da još uvijek ne kažem na dobrom putu, jer znajući nas, pitanje je kako će to sve skupa završiti, da kompletira Ustavni sud. Juče je Ustavni odbor predložio 4 kandidata, prihvaćene su na Ustavnom odboru i sad čekamo, ja mislim, 27. će biti sjednica ako bi trebalo sjednica, da budu izabrani da. Kandidati za... Da li će baš sva 4, vidjet ćemo. Pa upravo ja sam malo skeptičan, dosta skeptičan s obzirom na prethodno iskustvo, jer znate ono koga zmija u jednog guštera se boji, ali evo, do sad je do ovog nivoa je pokazana određena politička, ja bih rekao i kulturološko-politička volja da se to pitanje riješi. To je zaista sramota za jednu zajednicu, za jednu državu da toliko vremena funkcioniše bez Ustavnog suda, ali vidjet ćemo, ništa ne možemo da prejudiciramo. Nadajmo se da će sud biti makar, što kažete vi, djelimično kompletiran da bi mogao da radi, jer ima tamo pred sudom je nekoliko hiljada ustavnih žalbi, a i nekoliko izuzetno važnih zakona koji čekaju ocjenu ustavnosti. Jedan od njih je svakako i onaj o izboru predsjednika. To sam i mislio. Dakle, koji je neshvatljiv, na koji je ukazivala međunarodna zajednica svo ovo vrijeme od kad je pritisak na pravosuđe učinjen. Ja mislim da je učinjen bukvalno puč na Ustav crnogorski. Slažem se s tom vašom konstatacijom. Pritisak pod izgovorom zahtjeva i borbe za nezavisnim, što nezavisnim i nepristrasnim sudstvom. Sada imamo drugu tendenciju. Pravi se stravičan pritisak na pravosuđe, a rezultat tog pritiska i te političke tendencije je i situacija sa Ustavnim sudom. Jer znate, u normalnim civilizovanim državama najmanje godinu dana ranije, prije nego što istekne mandat sudijama i Vrhovnog i posebno Ustavnog suda, biraju se nove sudije. Takva je i praksa u Evropskom sudu za ljudska prava. Je li godinu dana prije nego što istekne mandat sudiji ili predsjedniku suda ili predsjedniku sekcije vijeća, pokreće se postupak za izbor novog sudije. Tako da nema iznenađenja. Tako da u tom kontekstu nema nikakvog, nažalost, nema nikakvog iznenađenja. Ali mislim, to pokazuje jednu nezrelost društva, nedovoljnu, ja bih rekao, i civilizacijsku i politikološko-kulturološku razinu razvoja u jednom društvu, u jednoj zajednici. Što nam se to tako naglo desilo? Moramo reći da ipak nije tako izgledalo, recimo, godinu prije ili dvije godine prije, nego znajući sve probleme koje imamo, znajući i da smo daleko od toga da budemo pravna država. Sve smo to znali, ali ipak negdje su se neke stvari držale pod kontrol. Danas, meni ovako sa strane, posmatrano je u razgovoru sa brojnim ljudima, običnim svijetom koji se pita što je ovo što se dešava, vidimo da nije nikakav problem ako sutra neko iz pozicije kaže a što će nam uopšte Ustavni sud? Pa ne bih se iznenadio. To je jedna tendencija koja nije samo aktuelna kod nas. To je tendencija, ja bih rekao, na jednom svjetskom nivou. Sjećate se, nekadašnji predsjednik Trump je rekao
pomenuo je to, nekoliko puta je ponovio, šta će nama Ustav Sjedinjenih Američkih Država? Dakle, Ustav koji je tekovina ne samo američkog naroda, nego tekovina civilizacije, kao deklaracija principa ograničene smjenjive i kontrolisane vlasti. Jedinstven takve vrste. Jest, tako da nije. Znači, prevladao je princip političkog oportunizma. Oportunizma u odnosu na vladavinu prava, odnosno došle su do izražaja političke tendencije kod kojih cilj opravdava sredstvo u onom najrigidnijem makijavelističkom smislu. Znači, cilj opravdava sredstvo. Ako je, ako treba da postignemo određen cilj, onda je svako sredstvo dozvoljeno. Svaka odluka se može donijeti, mi je možemo staviti formalno u formi zakona, ali ona nije zakon. I to je bivalo kroz istoriju. Naročito kod autoritarnih, totalitarnih režima, nedemokratskih režima, koji su donosili različite vrste odluka koje su protivne i Ustavu, i međunarodnom pravu, i vladavini prava, i tekovinama civilizacije, ali nažalost u formi zakona. Ali to i nije zakon u sadržinskom smislu, zakon u smislu vladavine prava. Samo posjetio na te najnegativnije primjere iz istorije, kao što su rasni Nimberški zakoni, 30, kad su nacisti dobili, pa onda zakoni o apartheidu, rasnoj diskriminaciji. Znači, to su bili zakoni formalno, ali ne i sadržinski. Dakle, politički, dođu s vremena na vrijeme, dođu u najdemokratskim državama do izražaja takve političke tendencije, autoritarno, totalitarne, nedemokratske, kod kojih cilj opravdava sredstvo. Je li ovo što se događalo kod nas upravo rezultat od ohrabrenja tog, da kažem, Trumpovog viđenja, vođenja politike, populizma, neslućenih razmjera? Pragmatističkog populizma, pod navodnicima. Nesumljivo da je i to imalo uticaj. Ali znate, kod nas preovladava to mišljenje od ranije, jer mi nemamo veliku tradiciju u smislu ustavnosti i vladavine prava, kontrolisane i ograničene vlasti. Smatra se da većina, kada dođe na vlast, može da radi šta hoće. I radi. Nažalost radi, ali to nije tačno. To nije čak ni u britanskom sistemu, gdje se kaže da je parlament suveren. Ne može parlament baš svaki zakon da usvoji, odnosno da donese bilo kakvu odluku u formi zakona. Dakle, to je politička tendencija autoritarno totalitarne provinijencije i to je nas sada zadesilo, to je posebno aktuelno nakon 30. augusta i onih prošlih izbora. I mi smo imali nekim skupovima kad smo govorili nešto oko nezavisnosti sudstva, oko tužilaštva, oko specijalnog tužilaštva. Tako, bilo je tu konfrontacija u tom smislu, pa može li baš većina da donese svaku odluku u formi zakona? Što smo ono imali prilike da čujemo u parlamentu od jedne poslanice iz Budve, da zna da je zakon protivustavan, ali eto... Nažalost. Pa dobro, znate što? Većina poslanika, ja bih rekao, nije dovoljno obrazovana, nije dovoljno edukovana u smislu poznavanja ustava, ustavnosti, vladavine prava. Mnogi pravnici jednostavno ne znaju ili ne žele da znaju šta je vladavina prava, šta je ustavnost, šta je kontrolisana i ograničena vlast. A poslanici tim prije, znate. Ali ovakva izjava, profesore. Takva izjava je svakako karakteristična u tom negativnom smislu. To je sigurno, izvinite, ali to je sigurno kad tako saopšti da ta osoba zna o čemu se radi. Pa, za prepostaviti je da zna o čemu se radi. Jer to liči na to. Znači, to me strahovito negativno iznenadilo. Da, jer to jeste, to da se kaže, znamo, ali pragmatizam, pa to je onaj princip, makijavelistički cilj opravdava sredstvo. Znamo da je nešto protivustavno, protiv međunarodnog prava, protiv zakona, ali zbog pragmatičkih interesa mi prelazimo preko toga. E, to je negacija prava, poretka, pravne države i svega. O čemu težimo. I sad mi treba da razgovaramo, recimo, i da se pita uopšte naše društvo, je li Crna Gora pravna država? A, Boga mi je to ozbiljno pitanje. Ozbiljno pitanje. Uostalom, to su nama rekli naši prijatelji iz Evropske
Unije, jer u kontekstu ovih integracija i ispunjenja uslova, najvažniji kriterijumi i uslovi za prijem su upravo ti kriterijumi vladavine prava, vladavine, ili da budem precizniji, vladavine zakona. Jeli, to je taj koncept Evrope, to je tekovina te anglosaksonske političke kulture i civilizacije. Vladavina zakona i konstitucionalizam. Znači, ograničena, kontrolisana i smjenjiva vlast. I? Tu smo, gdje smo, ostaje nam da se nadamo, iako smo dotakli dno, ali ja se nadam da će ipak Crna Gora smoći snage da se izdigne, da postoje snage u Crnoj Gori i subjektivne i objektivne, koje ipak imaju u vidu ove vrijednosti evropske kulture, političke kulture i civilizacije, i da će smoći snage da izađemo iz ovog ćorsokaka. Evo, u tom kontekstu izbor Ustavnog suda bi trebalo da bude prvi korak, jer kažem, veliki je posao sad pred Ustavnim sudom, ima puno i ustavnih žalbi, a ima puno i ovih zakona kojima treba ocijeniti ustavnost. A imamo li mi kapacitet, dakle, govorim sad kao uopšte Ustavni sud, da odgovori tom zadatku koji je vrlo složen i težak i komplikovan? Dobro pitanje. Imamo li mi, je li to? Nešto mi se ne čini da je tu baš neko veliko iskustvo. To je pod znakom pitanja. Šta treba istaći? Prethodni Ustavni sud, koliko god su ga kritikovali, je bio počeo dobro da radi. Šta to znači da je počeo dobro da radi? Počeo je da primjenjuje standarde Evropskog suda i evropskog prava. U nekoliko veoma važnih slučajeva, znači, preovladala je ta klima u edukativnom i pravnom smislu, da su počeli, i to vrlo solidno, da primjenjuju standarde. I onda je došlo ovo penzionisanje određenih sudija, prestanak mandata, ali sud, moramo da budemo iskreni i pošteni i da kažemo da je sud počeo bio zadnjih nekoliko godina dobro da radi, da primjenjuje, da se poziva na odluke Evropskog suda, da u svojim presudama vrlo originalno primjenjuje standarde Evropskog suda. I onda sada će biti potreban novi zamah, novi korak, što će biti veoma teško. I veoma teško. I vidite, ali tu treba i vrijeme. Tu treba i vrijeme, a tu trebaju, najvažnije su kvalitetne sudije. E sad, nama je, sad u ovom trenutku je najbitnije da se sud ekipira, da sud bude u punom sastavu. Manje se možda vodilo računa o kvalitetu, što je normalno s obzirom na politizaciju čitavog procesa. Da li će biti tamo najbolji kandidati izabrani za objektivno da budu sudije Ustavnog suda? To je pitanje. Znate, kad se bira Ustavni sud, koji je, ja bih rekao, specifična grana vlasti, ne samo specifičan organ, nego specifična grana vlasti, pod navodnicima, onda tu idu najbolje i najiskusnije sudije i pravnici. Znači, sa velikim iskustvom, sa velikim znanjem, sa najvišim moralnim kapacitetima. Dakle, logično je da za izbor sudija Ustavnog suda kandidati budu sudije Vrhovnog suda, sudije Apelacionog suda, istaknuti tužioci, advokati, pravobranioci. Mislite da to bude uslov? Uslov. Istaknuti profesori prava. Pazite, nepojmljivo je za mene u savremenim uslovima, a takva je praksa u Evropi, da u sudu ustavnom nemate makar jednog profesora ustavnog prava i jednog profesora međunarodnog prava, jer Ustavni sud direktno primjenjuje međunarodne standarde. To je, kažem, drugo pitanje, o tom potom, ali vjerovatno će i sud, kad počne da radi, će se i samo edukovati, vodeći računa o onom prethodnom iskustvu, da je u prethodnom mandatu i sastavu sud počeo da primjenjuje evropske i standarde Evropskog suda za ljudska prava. To znači, slušajući vas, da mi možemo, samo treba još i da prihvatimo da se bavimo profesionalno svojim poslom, pa ćemo i naučiti i bit ćemo
ono što bi trebalo da bude. Znači imamo kapaciteta, imamo ima ljudi kapacitet, koji znaju. Ali pazite, sam ovaj postupak izbora, predlaganja, saslušanja kandidata, kao i postupak izbora sudskog savjeta, je uglavnom obeshrabrio te najsposobnije ljude. I vidite da ne nemate nemate nijednog, rekao sam, sudiju Vrhovnog suda, nema sudije apelacionog suda, nema nijednog profesora prava među kandidatima. A znate, predsjednik Ustavnog suda je bio Mijat Šuković, je li? To su... Bio je profesor Radoje Korać, bio je profesor Mladen Vukčević. Znači, to je Ustavni sud. Mislim da je jasno. Naravno. I ako ne zna, kad vidi takve i čuje za takve ljude i takve stručnjake. Ali je, u ovom momentu je ipak, da budemo pragmatični, najbitnije da se sud ekipira i da počne da radi. E sad imamo još jednu stvar koja je zanimljiva. Tužilac iz Ulcinja, Faruk Resulbegović jedan od ovih četvoro koji su predloženi. Da, na Ustavnom odboru. Međutim, čuli smo i nešto drugo, a to je da će DPS, a bez DPS-a, kako god obrnuli, ne možemo doći do većine. Dakle, da jednostavno neće prihvatiti oni njega, niti bilo kojega drugoga iz reda manjinskih naroda, ukoliko se oni sami ne dogovore o kandidatu. Vidite, također jedno veoma kompleksno, složeno, izuzetno značajno pitanje. Jer mi smo multietnička zajednica, multietnička, multikonfesionalna, višenacionalna zajednica i Crna Gora treba da bude zajednička država svih. Da nekome ne bude majka, drugome maćeha. Treba da svi osjećaju Crnu Goru kao svoju sobstvenu državu. Što ona i jeste. Ali što se naročito potencira. Jer ostalom, Crna Gora je priznata 13. jula 1878. pod dva, u to ja stalno ponavljam sa studentima, dva uslova. Prvi uslov je bilo poštovanje manjinskih prava, manjinskog nepravoslavnog stanovišta. Tada je kriterijum bio vjerska, opredio pravoslavna većina, nepravoslavna manjina. Znači, to je duga tradicija. I u tom smislu svakako i u Ustavnom sudu i u Vrhovnom sudu treba da budu zastupljeni predstavnici drugih nacionalna, da ja ne kažem namjerno manjinskih, jer ne volim taj termin, drugih zajednica, ne samo ove uslovno govoreći pravoslavne. Dakle, u tom smislu svakako da neko mora da bude izabran iz populacije bilo bošnjačko-muslimanske, bilo albanske. Tu nema nikakve... Ja sam 100 puta ponovio da je sramota, recimo, u Podgorici, i to sad ponavljam, da nemate ni sudiju, ni tužioca albanske narodnosti. Jer mi ovdje imamo Albanaca u opštini Podgorica dosta. U redovnim sudu. Naravno. Dakle, u Ustavnom sudu nesumljivo. E, onda imamo drugi, odnosno prvi kriterijum, to je kvalitet. Kvalitet. Znači, taj predstavnik iz manjinske, uslovno govoreći, zajednice, mora da bude vrhunski predstavnik svoje struke. Takvih je bilo i ima, ali treba postići dogovor. Meni sad na pamet, recimo, pada pokojni profesor Sefer Međedović, koji ne samo da je mogao da bude sud, mogao da bude predsjednik, ili moj kolega u Americi, koji je sad advokat, profesor Paljoka Paul Camaj, iz albanske populacije. Znači, takvi kadrovi i te kako je poželjno da budu usta. E sad, kakvih ima kalkulacija, zašto DPS? Pazite, ja se s ovim stavom da samo manjinske partije o tome odlučuju ne slažem. Treba da odlučuje stručna javnost o tome za svakoga, ne samo za Albanca ili Bošnjaka, Muslimana, Crnogorca, Srbina. Stručna javnost treba da kaže da li on zaslužuje da bude sudija Ustavnog suda. Ali to očigledno nije slučaj. A očigledno to nije slučaj, jer je to potpuno ustavljeno ne u drugi, nego u 10. plan. Da. Nažalost, tako jeste. To svakako nije stavljeni u jedan plan. Ne samo u Ustavnom sudu, nego i u drugim sudovima. Trebaju da budu predstavnici ovih drugih zajednica, drugih naroda i narodnosti. Ali u ovoj situaciji sad imamo, dakle, i zato sam vas to pitao, ukoliko se to ne desi, onda nemamo 7 članova Ustavnog suda. Opet neće biti kompletirano, nažalost. Ako se to desi. Ali to mora da se postigne dogovor
Pa znači, sve mora da bude dogovor, ali ne politički dogovor. Ne politički dogovor, nego stručni dogovor. Ovdje je politički, nažalost. Jesu. Ništa drugo Pazite, ne postoji. Vi imate na zapadu, također partije predlažu. Naravno. Recimo, čuveni naravno. Njemački ustavni sud, savezni ustavni sud, Bundesverfassungsgericht, dugačko ime, veoma na njemu naučio sam. Jeli, mi smo se često, to je jedan od najboljih sudova na svijetu, i mi u našim presudama u Strasburu smo se često pozivali na presude, to je u Karlsruheu, 70 km od Strasbura. Bio sam pozivali. Ali pa tamo, socijaldemokrati predlažu svog kandidata. Tak. Ali on je najbolji u struci. Mora da bude, pa Demokršćani to. Također. Slična je stvar u SAD-u. Republikanci predlažu svoje kandidate za, odnosno kad je ali to je najbolji u struci pravnik, to se zna. Ili demokrati. Ali bili smo profesore. Bili smo svjedoci u komunizmu. Vodilo se računa. Vodilo se računa da bude, ako je, mora biti član partije, u redu, jeste, nema nikakvih... Ali mora biti stručan. Ali mora biti stručan. Pokojni Mijat Šuković. Ali treba dalje da idemo. Sad... Ili pokojni također veliki pravnik Stojan Đuranović. Kako da ne, to su znači, velikani. Institucije. Tako je. To je to. Ali moraju znati. Itekako a danas se je potrebno ili na saveznom nivou bio je profesor doktor Perović. Bio. Znači na najvišem nivou. Jer, tako je. Ali iako su bili članovi partije, ali ti ljudi nikad nisu dozvoljavali da partijski interesi idu ispred struke. A upravo zbog struke. To je jednostavno. To profesor. Nije jednostavno, ali veoma teško. Teško. Naravno, zato što mi politiku doživljavamo kao mogućnost brze i lake zarade i privilegije. I da radimo što nam i da radimo što god hoćemo. Znate, a nije nikakvo čudo. Ajde da vas posjetim ovako. Kad je došla ona, ne ova sad vlada koja je, nego ona prije nje, bio onaj slučaj sa službenim automobilom kad je čovjek popio pa udario, pa sudar pa pobjegao, napravio negdje jeste, pa pobjegao. Pa smo imali ministra policije koji je rekao, pa što za Boga, ko je popio 2-3 piva. Pazite, ministar policije. A znate što se u Engleskoj jedan put desilo? Apropo toga, samo poređenje radi. Prijem je bio, valjda u Downing Streetu, i ministar unutrašnjih poslova je malo više popio i pošao nazad da sam vozi Jaguara ili Bentleya, ne sjećam se. Zaustavio ga saobraćajna policija i onda ga ne kazni, nego ga odere našim rečnikom. Postavljaju novi. Zašto? Zato što on mora da bude primjer tako građanima. Je. Tako to je živa istina. To sam bio u Engleskoj kao student, se desilo davno. Mada možemo reći slobodno da je i ovaj primjer. Da. jer on proizvodi dejstvo. Da. Znate, da. Kad tako može, zašto onda ne bih ja mogao? Može svako. Može svako. Jeste. I svako. To je negacija, iako je to, kako da kažem, manje značajan interes, ali se tu pokazuje ta opredjeljenost prema vladavini zakona i vladavini prava. Tako je. Kad možemo da očekujemo da profunkcioniše Ustavni sud? Pa ja se nadam, ako bude izabran na ovom zasjedanju Skupštine, da će brzo početi da radi. Tamo već ima nekoliko iskusnih sudija. Ovo su također iskusni ljudi, pravnici koji su radili, koji znaju da rade svoj posao. Tako da ja očekujem da će brzo, mada ih očekuje Sizifov posao. Jer je veliki broj ustavnih žalbi, nažalost, veliki je pritisak i veliko je očekivanje javnosti. Kako da ne. I to može da smeta. Ali kao i smeta. Jeste. I smetalo bi svakome normalno. Jeste. Da riješe po, što se kaže, po hitnom postupku veoma složena pitanja. Znate, Ustavni sud tumači Ustav. Ustav je jedna dosta statična kategorija. I kroz tumačenje Ustavni sud prilagođava Ustav promjenama vremena. Jer to radi i Evropski sud sa Evropskom konvencijom. I to je jedan veoma složen intelektualno-etički posao. Dobro. Ali zar nije, ne mogu reći čudno, jer je situacija takva politička, pa je došlo do svega ovoga, da smo čekali, ne bi li se gospoda odlučila da usaglase neke svoje stavove i dovedu do rezultata tako što će izabrati konačno nedostajuće sudije. Ali
Zar nije malo nelogično, možda čak i mučno, ako mogu upotrijebiti taj izraz, da nam sad sudije bez dovoljno iskustva odlučuju o najvažnijim pitanjima, jer njih pripada da najvažnija pitanja prva rješavaju. Da. I to najsloženija društvena, politička i socijalna pitanja. Da. Upravo pa zato postoji određena doza, ne beznačajna, bojazni kako će se s tim suočiti i kako će se konfrontirati. Pazite, moj stav, da me neko ne shvati pogrešno, da nešto zbog sebe, ja sam završio karijeru i postigao što sam postigao, bio sudija Evropa, ali sudije Ustavnog i Vrhovnog suda, po meni, a takvo i evropsko iskustvo, ne bi trebali da idu u penziju, pod uslovom da su psihofizički zdravi, prije 75. godine. Jer za takve poslove, tumačenje Ustava, trebaju najiskusniji ljudi. Ja kad sam došao u Evropski sud za ljudska prava, najviše sam naučio od sudija koji su imali između 74, 5 i 80 godina. Znači, trebaju iskusni... Puno iskustvo. Ogromno životno iskustvo treba da bi se takva, da bi se Ustav prilagođavao zahtjevima vremena. I sad nama što Bog da... Tačno tako. Ali, evo, da, što kažete, da se nadamo da će se izabrati, pa će polako onda početi, kažem, tamo su već trojica, imamo trojicu iskusnih sudija koji će vjerojatno biti ta potpora i moralna i stručna ovim novoizabranim da pokrenu procese i procedure. Jesu li oni mogli nešto da rade u međuvremenu? Pa mogli su ono de facto da pripreme, sigurno da su mogli da sortiraju slučajeve, da vide koja je vrsta slučajeva, kako ih treba riješiti, koliko je primjenjiva Evropska konvencija i standard Evropskog suda. Pa i to je važno, to je vrlo je najvažnije. Jedate, član 9 Ustava kaže pravila međunarodnog prava su obavezne, imaju veću snagu od zakona. To je član 9, monistički sistem u našem Ustavu. Znači, presude poslije Evropskog suda, a i, boga mi, presude onog suda iz Luksemburga, to za nas predstavlja obavezno, de facto obavezno pravo. Hoćemo li se mi pridržavati toga, što mislite? Jesmo bili svjedoci da ne mora, baš? Bili smo svjedoci zbog ovog pragmatizma populističkog. Da, to ste objasnili. Ali ako mislimo da opstanemo kao pravna i civilizovana država, morat ćemo, htjeli, ne htjeli. Morat ćemo. Profesore, mi imamo jednu situaciju u Crnoj Gori koja je evidentna, a to je da su pravi vladari Crne Gore političke partije koje praktično kontrolišu sve društvene tokove. Dakle, između opozicije i vlasti nema baš neke velike razlike u tom smislu. Nažalost, pa to je nedostatak te naše političko-kulturološke i pravne tradicije. Jeli? To i prethodna vlast za to snosi odgovornost. Absolutno. Nikakve dileme i to ogromnu odgovornost. I to je jedna vrsta, jeli, te partitokratije, gdje iako Ustav kaže građanin je suveren, u stvari o svemu odlučuje ne partija, nego rukovodstvo partije. Da. I uzak krug u partijama. Bez izuzetka, u svim partijama. Veoma uzak krug ljudi donosi najvažnije odluke. I to je problem. To je jedan od problema. To je rezultat nedovoljne razvijenosti, demokratske, nedovoljne tradicije, nedovoljne političke kulture. Ali, znate, građani moraju da se izbore za svoja prava. Građani moraju da budu odlučni i da kažu izabranim predstavnicima: mi smo vas birali, gospodo, za ovo, a ne za to šta radite. A kako, profesore? Kako, tačno. Kako? Ajde da pomenem dva. Jedan je prazan špag, što bi narod rekao. Špag, jeste. A drugi je da vi jednostavno u ovoj situaciji... Apsolutna. Jeste, zavisnost. Ne mala, nego potpuna. Zavisnost od... To je relikt ranijeg sistema, prethodnog sistema. I kako od takvog naroda tražite ovaj? Socijalno... Vi ste vidjeli... Jesu samostalni građani. Samostalni. A kako će biti samostalni? Jeste. Vi ste vidjeli da je u prethodnoj vladi Krivokapića
ministar financija donio odluku, ovaj koji se kandiduje da bude... Predsjednik, jeste. Predsjednik. O zaduženju, jeste. Ogromno zaduženju. Zaduženju od milijardu i tako dalje. Čini mi se razgovarali kad je bio u studiju kolega Novak Hadžić sa vama, gospodine Mandić. Tako je, baš tako. Razgovarali. Jeste. Ali sad vidimo već posljedice. Tada nismo sve mogli da vidimo, ali danas vidimo posljedice. Vidimo posljedice i ovog povećanja plata po svaku cijenu. Dakle, znate kako, lijepo je to reći, gospodine Vučiniću, vaša penzija će sad biti tri puta veća. Jeste, odlično. Imali bolje varijante. I znate kako građani reaguju, onako kratkoročno kaže, ma šta me briga, najvažniji je moj interes. Ali građanin ne razmišlja za dva ili tri mjeseca hoće li uopšte primiti platu ili penziju. Zbog takve finansijske i ekonomske politike. I mi smo to govorili onda oko tog zaduženja. Ali smo imali izbore u Podgorici gdje su ostvarili savršen rezultat. Upravo zbog toga. Zbog toga, jeste. A to je, zar to nije jedan vid prevare? Ogromne prevare. Onda imate i druge stvari. Znate, kad su izbori, onda ogromna sredstva iz susjednih država ulaze. Zbog čega? Zašto ulaze ta sredstva? U Crnu Goru, to svi znamo. Mislim, ima i dokaza čak. Ne je to ono samostalno, nego ima i konkretnih dokaza. Ima i pravaca kuda se kreću. Kuda se kreću i kako idu sredstva. Ma sve ima. Danas se ne može sakriti. Vidite ovo što se desilo u Republici Srpskoj, gdje je ovaj Dodik, koji meni nije apsolutno simpatičan, ali je optužio onog Mandića koji je ovdje dolazio za kupovinu glasova. On ga je slao. Jeste, on ga je slao. Zajedno sa njegovim tadašnjim prijateljima. To jeste sve čudno, ali kad se interesi pomiješaju. Ali to što kažete, ta socijalno-ekonomska zavisnost, jer građanin koji je socijalno-ekonomski nije građanin, to je podanik. Nije građanin. Građanin mora da bude, da bi se opredjeljivao samostalno, on mora da bude i socijalno-ekonomski samostalan. I zato su takvi rezultati na izborima po Evropi, gdje su građani samostalni, pa niko ne može tamo preko 25%, nijedna partija da dobije. Tako je. Ko dobije 25%, taj dobija izbore. Tako je, ovdje zavisi koliko novca ima. Jeste, nažalost. I u Srbiji... I to kratkoročno. Kratkoročno, pa da. A ne, bolje, recimo, ta sredstva, bolje, ako već neko će da ide, bolje neki investicioni razvojni projekat, da se obnovi neka fabrika, nešto novo da se uradi, bolje ta, nego ovo zašto se daje. Ma je li, profesore, da ne zašuška u špapato. U špag, jeste. Ja sam imao prilike da vidim, a i vi sigurno, redove kad se primala ova pomoć penzionerima sad, što je licemjerno. Lice vrlo je. I položaj, ja sam penzioner, ali položaj većine penzionera je užasan. Profesore, 2,5% povećanje penzije. To je licemjerno. Pa kako se osuđuju? Ko su oni? Baš licemjerno. Ispod nivoa dostojanstva elementarnog. A zaista je pitanje penzionera u Crnoj Gori, jer pazite, ljudi 200-300 eura penziju treba da kupi 50 eura ljekova mjesečno. Molim vas, kako će to? Znači, to je problem, ali to je širi problem. U besplatnom liječenju. A, to je drugo pitanje. Pošli bi daleko svakako. Politika je jača od prava. Ajmo se sjetiti kako je Abazović najavljivao hapšenja, pa ujutro zakucaju službe tamo gdje ih je uputio i hapse se ljudi. Jedino što sudovi ne donose za toliko hapšenja, ama ni jednu jedinu presudu. A znamo da se vlast hvali, da je napravila čudo u zaustavljanju korupcije. Po onome što sam ja gledao i pratio, a pratio sam dosta toga jer mi je priroda posta takva, osim onih duvanskih afera gdje smo znali kuda šlepe idu. Od prilike svi o čemu se radi. Tako je, nešto drugo se tu. Značajnije nešto se ne vidi. Dakle, kako sudije, tužioci, kako, recimo, i čime će objašnjavati, a morat će se jednom objasniti sve ovo što se dešavalo. Dakle, da može predsjednik vlade da utiče na nečije hapšenje. Znači, to je također primjer jednog najgoreg, najrigidnijeg, najneprincipijelnijeg
pritiskan na sudove, na nezavisnost pravosuđa. I to sam ja i ranije kritikovao nekoliko puta, hapšenja. Kakva hapšenja? Hapšenja se dešavaju u autoritarno-totalitarnim sistemima. Hapšenja, najavljena. Znači, lisice, postoji, kamere, jeste, kamere, jeste. Postoji, postoji zakoniti načini lišavanja slobode. U tačno predviđenim slučajevima zakonom i Evropskom konvencijom. Tačno se zna, nabrojan u 6 slučajeva po Evropskoj konvenciji, to je član 5, čuveni habeas corpus, zabrana nezakonitog lišenja slobode. Znači, tačno se zna i ogromna je sudska praksa kad nekoga možete lišiti slobode. Sljedeće pitanje iz tog konteksta, također koje je potpuno prerastu svoju suprotnost. Pritvor ili lišavanje slobode nije kazna, nije sankcija. To je neophodna mjera ako nema drugoga načina da se onaj osumnjičeni, da se obezbijedi da osumnjičeni učestvuje u krivičnom postupku. A kod nas se to doživljava kao kazna i sankcija prijetnjom hapšenja. Tako je, zatvoren. I onda se, što kažete vi, pod pritiskom političkih struktura, ljudi se lišavaju slobode, možda nekada i bez dovoljno dokaza. Jer, u ostalom, ja očekujem da će mnogi od tih situacija završiti na Evropskom sudu, pa kad bude onda donio sud odluke da se isplate odštete, onda treba pitati te političare koji traže i najavljuju hapšenja, o čemu se radi? Hoćete vi to iz svoga džepa? Ne, nego iz našeg džepa. Hoćete vi to? Ili ćemo mi to da platimo? Mi dakle, to, iz svojih džepa. I sad je svojevrstan... Ja se potpuno... Bio sam veliki kritičar ranije vlasti DPS-a oko korupcije i organizovanog kriminala i nepotizma. I sad sam, i tu nema nikakve dileme, to je rak rana našeg društva i to je sprečavalo naše integracije. Tu nema nikakve dileme. Ali pazite, sve što radite mora da se radi u skladu sa zakonom. Ne možete vi nikoga da lišavate slobode mimo onih kriterijima koje predviđa ZKP, zakon krivičnog, i Evropska konvencija o ljudskim pravima, odnosno taj član 5 je ogromna jurisprudencija iz člana 5. A vi imate sada, pravi se, nepojmljivo je, dobro ste mi dali šlagvort, pazite, u dnevniku, na javnom servisu, pola dnevnika je posvećeno pritvorima, to nema u Africi, da u dnevniku se raspravlja ima li osnove o pritvoru ili nema osnove za pritvor i to raspravljaju subjekti koji nisu pročitali ni ZKP, ni Evropsku konvenciju, a ne daj Bože neku od presuda Evropskog suda. Znači, to je sad s druge strane svojevrstan pritisak na pravosuđe i zato se dešava ovo što se dešava. Vidjet ćemo kada se prikuvije dokazi, kada se izvrši kontrola optužnica u preliminarnoj fazi postupka, vidjet ćemo šta će od toga biti. Te kontrole za mnoge nema još uvijek. Ja to namjerno kažem. Dakle, moramo da budemo... Tu se koristi pravosudni sistem kao neka batina za politički obračun. Pa ona i jest batina. Za politički obračun, a ne za obezbjeđenje primjene principa i koncepta vladavine prava i vladavine zakona. Kažem, nepojmljivo je, recimo, u dnevniku da se raspravlja o pritvorima. To je nepojmljivo. To nema, u Africi to nećete naći. Da li se ko pita da li ti ljudi imaju familije, prijatelje, kumove, rođake? I sudovi i tužioci su sad opet pod svojevrsnim pritiskom. Da. Sada sa druge strane. Jeste, da moraju da hapse, da moraju... Zašto kažu nije produžen pritvor? A niko ne analizira presude Evropskog suda, kaže kad se može produžiti pritvor, a kad prestaju razlozi za pritvor. Ali treba da se šedne, da se pročitaju presude. Jeste. Treba imati političku dobit praktično. Jeste. Da se ostvari neki kratkoročni politički interes. Prije kratke pauze, pitat ću vas nešto što malo odudara od teme, ali i blisko je dosta. Crna Gora je ostvarila određene pomake i rezultate, ali situacija nikako nije zadovoljavajuća, a posebno u kontekstu ekonomskih i socijalnih prava. Rigidni, ekstremni, takozvani neoliberalni politekonomski koncept, koji je suštinski antiliberalan i antikonstitucionalan, predstavlja, kazali ste, uzrok
kršenja većine ljudskih prava i negativnih pojava u društvu. To ste kazali 25. augusta 2019. godine da. Monitoru. Tada da. Ste bili kandidat za ombudsmana na predlog grupe nevladinih da. Organizacija i gled čuda niste prošli. Pa dobro, da vam kažem, prvo ja sam i zahvalan tim nevladinim organizacijama, među kojima su neke vrlo ugledne na planu zaštite ljudskih prava što su me predložili, a nisam prošao. Ja sam već onda i za penziju bio, vjerovatno su to bili. Predsjednik je odlučio da izabere drugog kandidata, ja se tu potpuno to legitimno, tako da nemam ja tu neke velike žali i primjedbe. Ne, ja nisam ali ovo naveo kao... Tada je, pazite o čemu se radi. Da, to sam ja od početka, a to od 25 godina. I ovo je kvalifikacija. Taj neoliberalni koncept koji je dosta unazadio Crnogoru, koji je doveo i do, djelimično je doveo i do 30. augusta, taj neoliberalni, u stvari antiliberalni koncept, jer u liberalnom konceptu nema monopola. U liberalnom konceptu je slobodna konkurencija zato je i vladavina prava. I zato je ali o tom taj koncept je doživio kolaps na svjetskom nivou. Na svjetskom nivou, tako da se on postepeno preuzilazi, jača uloga. Da, znači, ali nije kod nas. Nije kod nas još uvijek i ove nove strukture, također neki od predstavnika novih struktura vlasti, koliko sam vidio, se zalažu za takav koncept. Taj koncept je u principu neodrživ, posebno za Crnu Goru. On je apsolutno neodrživ. Ovdje treba jedna socijalno-liberalna ekonomija, gdje će biti jedna umjerena, ali određena uloga države, gdje će biti ravnopravnost javnog i privatnog. Danas imam osjećaj da o privatnom apsolutno niko ne vodi računa. Da, nažalost. A upravo je to okosnica na kojoj leži građanskog društva i slobodnih građana. Ali privatno pod jednakim uslovima. No, apsolutno. Pod jednakim uslovima, absolutno. Pod konceptom vladavine prava, bez monopola i privilegije. Ali tu ne možete da kontrolišete. Ej, to je malo teže. Ja znam. to je problem. Pazite, ja sam živio 10 godina u Francuskoj, to uzvali na tromeđi Francuske, Švajcarske, Njemačke. To su liberalne države, ali izuzetno jake socijalne države. Razumijete, Njemačka, tako Švajcarska, je, pazite. Pazite, to je interesantno za Švajcarsku. Znate šta je Švajcarska? Jedno ne. Ali Švajcarska nije potpisala, to smo mi komentarisali u sudu, nije prihvatila, ratifikovala protokol, član 1 protokola 1, to je pravo na imovinu. Pravo na zaštitu imovine. Pazite, liberalna Švajcarska, kapitalistička Švajcarska, nije prihvatila da garantuje pravo na imovinu, koje još John Locke pominje kao jedno temeljno ljudsko pravo. Zbog čega? Želi da ima slobodne ruke da kontroliše korišćenje imovine. Privatne, prije svega. I nije, znači od ovih država i Savjeta Evrope, Švajcarska nije potpisala i nije Turska potpisala. Član 1 protokola 1, to je pravo na zaštitu. Što je vrlo ovako indikativno. Da, indikativno. To su ti socijalno-liberalni konteksti gdje postoji određena, umjerena, ali tačno dozirana uloga države sa preovlađujućim uticajem privatne svojine i privatne inicijative. To nema nikakve dileme u tome. I još ću se sjetiti da čini mi se da je to bilo prije dvije godine tako, ili godinu i pol, da niste izabrani za člana Sudskog savjeza iz reda uglednih pravnika. Dakle, vi ste... Šta je tu je? Vi ste, ali hoću da kažem koliko je to posrnuće. Ne to što ste vi u pitanju, nego što iza vas stoji ono što je nama neophodno. Nama treba. Pa ja sam bio možda i malo onako idealistički, naivno orijentisan da imam obavezu poslije 10 godina provedenih u Evropskom sudu. A tamo zaista steknete ogromno iskustvo i naučite nešto što niđe ne možete da naučite. I upoznate ljude koje niđe ne možete da sretnete. I vi tamo upoznate i vidite, spoznate kontekst nezavisnog sudije. Šta je nezavisan sudija? Ja sam malo onako naivno, idealistički smatrao da treba da pomognem zajednici, da je to moja obaveza. Mada sam se razmišljao da li da se prijavim,
možda sam pogriješio, ali sam htio da pomognem, jer znam neke standarde, znam neke stvari, imam neka iskustva koja nemaju drugi ljudi. I prenijeli bi drugi. I sudije. Razumijete? Eto, to je bila jedina moja... Znači, ja sam dosegao ono što se kaže vrhunac u pravnoj profesiji. Ne treba meni nikakvo priznanje. Ma nisam zbog toga govorio. Ma nije ovo priznanje. Kod nas je, znate, kod nas se struka se ne poštuje. Drugo, ne poštuju se nezavisni i nepristrasni ljudi. Na mene niko ne može da utiče, to otvoreno kažem. Nema toga. Mogu ja da pogriješim, niko nije ne pogriješim u mišljenju, ali ja imam svoje mišljenje. Nekada se to mišljenje poklopi sa vašim, nekada sa vašim kolegama, ali to je moj stav, to je moj izvor na osnovu mojih saznanja, kognitivnih i na osnovu mojih etičkih kriterijuma. Znate, ni vlast, ni opozicija u Crnoj Gori ne vole takve osobe, takve ljude koji su nezavisni i samostalni. Mislim da je to jedan od razloga. Ali, kažem, ni najmanja žao. Meni je žao što ne mogu da... Ja mogu ovako kroz emisije da predložim nešto, da uputim, da ukažem na neke standarde kao ovo pritvoru i slično. Jer, pa to su stvari na kojima se polaže ispit iz vladavine prava i pravne države. Dobro, tako je kako. Idemo na kratku pauzu pa se vraćamo za minut dva. Profesore Vučiniću, čini mi se nekako predsjednički izbori koji treba da budu 19. marta nisu imali više kandidata nego ovi, makar po najavama koje imamo. Za sad imamo samo Andriju Mandića, zvanično lidera DF-a, čija je kandidatura prihvaćena. Đukanović je danas kazao da unutar Saveza imaju i stranačke i nestranačke kandidate i da uskoro izlaze sa imenima.
da li se ovi izbori za predsjednika Crne Gore danas mogu smatrati nekom vrstom referenduma? Pa, izbori za predsjednika u ovom trenutku, u ovom političkom kontekstu i geopolitičkom kontekstu su nesumljivo izuzetno važni, pa složio bih se i s tom konstatacijom koju ste vi naveli, da uslovno to predstavlja neku vrstu opredjeljivanja, ponovno, opred građana o statusu Crne Gore, prije svega o pravcima spoljne, ali i unutrašnje politike. Dakle, veoma su značajni ovi izbori i zbog toga smatram da se taktizira. Ovo sve je jedna političko kalkulisanje i taktiziranje. Čekamo da čujemo njihove kandidate, oni čekaju da čuju naše kandidate, pa ćemo mi predložiti, a vrijeme neumitno prolazi. Mislim, u stabilnim i ozbiljnim državama kandidati za predsjednika se znaju možda i godinu unaprijed. Da, apsolutno. To je i po Evropi, a da ne govorimo o sjevernoj i o južnoj i srednjoj Americi. Dakle, ovo je rezultat ove velike političke institucionalne krize i onda svi čekaju da vide korak suparnika. Što će napraviti protivnik? I šta će biti, kako će biti. I onda sve izjave s bilo koje strane treba prihvatati sa rezervom. Jer to što kažu lideri političkih partija ne mora da to i misle, ne mora da znači da će tako i da urade i da sprovedu to u dijelu u vezi izbora kandidata. Tako da, evo, vrijeme neumitno protiče, a ja mislim da to nalaže da se ipak znaju s obzirom na karakter izbora koji ste pomenuli, skoro da ima maltene značaj jednog. Sve znaju, samo ne žele da to zna i narod. I narod, jeste. Pa ćemo da vidimo. A narod je taj koji treba da odlučuje. Da odlučuje, jeste. I kad bi narod imao dovoljno pameti, odlučio bi. Odlučio bi, jeste. Ali možda nije umjesno da citiram Njegoša, ali znate šta on kaže za masu? Znate šta? Doduše, kroz usta onog turskog age, ali to kaže Njegoš prije 200 godina. Ne bez razloga. Ne bez razloga, sigurno. Da. Mnogi smatraju da je najbolji kandidat, možda čak i jedini kandidat ovog suverenističkog bloka, Milo Đukanović. I tako je uvijek bio. Da. Kad god dođu izbori, kad god se primaknu izbori, čujemo najbolji kandidat je Milo Đukanović i nema drugog. Zato što je složeno situacije do te mjere uspaljena, podignuti su maksimalno nivoi opreza s jedne i s druge strane. Svi nešto gledaju, grčevito bore. Preže jedni na druge, što bi rekli ovim uličnim rečnikom. Ja nekako mislim, imate li vi tako vjerovanje da je Milo Đukanović u stvari nešto što se zove rak rana ovoj vladajućoj garnituri ili ranijoj opoziciji, kako god. Dakle, njega skinut i riješeni su svi problemi. Pa, vidite, Đukanović u svom političkom razvoju ima i veoma dobrih, ali i loših karakteristika i rezultata. Tu nema i ima značajnih hipoteka. Tu nema prije svega mislim tu na unutrašnju politiku. Da. Oko spoljne politike zaista je desetka čista. Jeste, ali kad je riječ o unutra, a pazite, i unutrašnja politika opet utiče i na spoljnu, to je još Kardelj davno pisao. Ima tu tih korelacija. Mada nije on sam. Niti je on nije, pa vjerovatno i on kao iskusan, veoma iskusan i prepreden političar, vjerovatno i on očekuje šta će da uradi druga strana, koga će da predloži druga strana, pa će u skladu sa tim odlukama se donijeti odluka o kandidatu suverenističkog bloka. Ja smatram također da tu apsolutno nema ove priče oko više kandidata, to je lišeno svakog smisla, da suverenistički blok treba da predvodi jedan, da bude jedan kandidat suverenističkog bloka u ovom
kontekstu, jer tako, ostalom, pitanje je opredeljivanja maltene kao na referendumu. Tako da ostaje da se vidi šta će ove druge partije, jer u Mandić je predložen, vidjet ćemo ove druge, predlažu ovog Spajića ispred Evrope sad, jer Bečić se pominje, ne znam. Da. Ali, ima ih dosta. Imaju dosta, ali ja se bojim da su to samo mamci. Probni baloni. Baloni. I da će oni u posljednjem momentu također isturiti jednog kandidata koji bi bio protivnik, pretpostavljam, Đukanoviću. Bez obzira, kažem, na sve hipoteke koje ima Đukanović, jeli, ipak u ovom trenutku iza mene je on ipak najozbiljniji kandidat. Što se tiče Andrije Mandića, on ne može povući. Mislim, sve može, ali politički bi to bilo porazno po njega. Ne, ja mislim su to sve probni baloni ili mamci. Svi ovi probni baloni mogu da idu ka njemu. Iako je teško razumjeti, znate, kad pogledate sad, uvjerili smo se da kod njih sve može. Znači, da se najstrašnije izvrijeđaju, pa sutra da sjednu zajedno i dogovore se o svemu i tako dalje. Pragmatizam politički. Tu nema greške. Ali nešto jeste zanimljivo. Dakle, ovo što saopštava Nebojša Medojević danima već vezano za Spajića, dakle, ja doživljavam kao direktan pokušaj eliminacije Spajića iz političke utakmice. Apsolutno ste u pravu. Apsolutno ste u pravu. Jer je Medojević, koji je isto onako lukavi, preprendent, inteligentan vrlo čovjek, inteligentan. Znam, ja sam bio jedan od osnivača grupe za promjene, znamo se mi odlično. Jeli, onda smo se posle razišli. Ali kao inteligentan čovjek i političar, on je osjetio da mu od Spajića prijeti konkurencija. I mislim da je to sve u tome kontekstu. Da želi da ga unutar ovog bloka da ga eliminiše. Jer, kako bilo, ovdje opet nova ličnost sa nekim novim idejama. Na zapadu je bio čovjek. Ja mogu da kažem da mi nije nesimpatičan. Iako ja pripadam drugoj političkoj opciji, ovoj suverenističkoj, ali mogu da kažem da mi nije nesimpatičan. Tako da ovo što Medojević u svom stilu napada, iznosi, To će se utvrditi, tu nema nikakve dileme. Jeli? Jer Medojević ne iznosi vrednosne sudove, nego iznosi fakte, činjenice, koji se mogu provjeriti. Tako je, i to lako. I mislim da ima to za cilj da ga eliminiše u interesu ili Medojevića ili nekog drugog iz ovog. A ima li... To je tako neko moj, nije sam ja neki politički analitičar. Pa dobro, ali znate ali kako, pratimo situaciju. Pratimo situaciju. Dakle, znamo isto tako da je Demokratski front blizak Vučiću. Da. Vučiću, a da je Vučić alfa i omega u Srbiji. Dakle, ovi podaci su dobijeni iz Srbije. To su fakti. Tako je. Nijesu vrednosni sudovi, nego faktičke tvrdnje koje se mogu, jesu tačne ili nisu tačne. E sad ono pravno, ono što je apsolutno vaš teren, jeste kako takav može da bude kandidat za predsjednika države? Pa očigledno vrlo teško. Očigledno vrlo teško. Pogotovo u ovom periodu kad se ponovo insistira se na tim moralnim, etičkim, jeli, kriterijume vezanim za onu tradicionalnu Crnu Goru. Tako je. Jeste. Jer ipak... politika jeste vještina manipulacije, prevare, laganja, falsifikacije, ali do jedne mjere ima, postoji mjera. Ali bez etike mora minimum etik, minimum, a pogotovo kad su u pitanju kandidati za najviše državne i političke funkcije. Jeste. Minimum neki etike i morala mora da... To bi moralo da stoji. Tako da evo, vidjet ćemo kako će se to sve... To jeste nešto što je zaista naša specifičnost. To zaista jeste. I još jedna stvar koja je zanimljiva iz pravnog ugla vas pitam, a to je upravo ova kandidatura Andrije Mandića koji je osuđen prvenstepeno na 5 godina. Prvenstepeno nije pravosnažna. Nije pravosnažna, ali se vodi sudski postupak. I to je i u pravnom, ali boga mi i u ovom etičkom smislu veoma
diskutabilno. Dakle, to ste potpuno upravo. Zar ne bi trebalo da je, recimo, kandidat rekao ja neću da se... Dok se ne završi postupak, makar to, kako to je, da je montiran, da nije montiran... To je stvar suda. Ali sud treba da donese pravosnažnu odluku. Tu nema nikakve dileme, to ste potpuno u pravu. Ali ništa se ne dešava, to je prihvaćeno. Kad mi odgovaraju etički kriterijumi, onda se pozivam na njih. Kad mi ne odgovaraju, uzimam ove makijavelističke kriterije. Makijavelističke, nešto su češće makijavelističke. Iako ovog sirotog Makijavelija optužuju za sve i svašta, on je osnivač moderne političke nauke. A, apsolutno, i daleko od toga, ali veto. Kad je u pitanju crkva, dakle, ogroman je uticaj crkve Srbije u Crnoj Gori. Politički uticaj, prije svega. To moraju da budu svjesni i vjernici Srpske pravoslavne crkve. Tako je, rođaci, prijatelji, kumovi, da oni s njima strahovito politički manipulišu. I to manipulišu u sobstvenom interesu, jer oni kao jačaju te pro-velikosrpske partije, a u stvari jačaju sami sebe. Nešto slično se desilo u Iranu nakon pada šaha Reze Pahlavija, kada su ovi fundamentalni mule, jeli, te partije jačali, partije koje su bile na strani islamskog fundamentalizma, da bi onda oni zadobili nekontrolisanu i neograničenu vlast, koju i danas u Iranu vrše mule, odnosno vjerski... Nešto u blažem obliku, ali... Tako da kad je riječ o uticaju Srpske pravoslavne crkve, to je par excellence politički uticaj. Pod izgovorom slobode vjeroispovijesti. To je ogromna zloupotreba. To je negacija sekularne države. Ali tako je. I pitanje je, hoće li država ostati sekularna ovakvim načinom? Te partije velikosrpske orijentacije koje koriste tu podršku nisu svjesne i njihovi, da će oni sutra doći pod udar te iste Srpske pravoslavne crkve, koja je jedna srednjovjekovna organizacija koja hoće jednu neograničenu, nekontrolisanu vlast. Da upravlja našim ne dušama, nego životima, imovinom, sve živo. Jeste. I to rade. To je problem, i to rade. Ali to moraju da budu svjesne i političke partije velikosrpske orijentacije i naročito građani koji iz najboljih namjera ispovijedaju pravoslavnu vjeru. To je zločin dileme prema njima što čine. Jeste, prema njima. Jer oni njih su suptilne duše. Jeste. To je to. Tako da je to, mislim da je ovo jedan od rijetkih primjera takvo brutalno zloupotrebe crkve u političke svrhe u novijoj istoriji. Dakle, crkva se miješa u sve, miješa se i u medije, ima svoje medije, radi u sve, bukvalno. A s druge strane, ne smijete da je kritikujete, jer formalno nije politička organizacija, jer ako i kritikujete, rizikujete one anateme, kletve, prokletve, napadate slobodu, navodno, vjeroispovijesti, a oni maksimalno politički zloupotrebljavaju položaj. Do te mjere, i to posebno u Crnoj Gori, mnogo više nego u Srbiji. Znate, morao je neko partiju, neko je, Crnogorcima treba autoritet da ih vodi. Jeste. Neko je morao komitet da zamijeni i partiju. Tako je, pa mogli smo to drugačije da urade, pametnije. To je to. Dobro, tako je kako. Evo samo da vidimo kako izgleda, prešli smo na medije, pa ćemo da pogledamo što se dešavalo i što je emitovano na nacionalnoj televiziji, jer to je televizija svih nas. Na javnom. Ovakva fotka pravljena zarad promocije buduće mladoženje doživljavale transformacije tako da i od jednog čupavog i bradatog čovjeka možete vidjeti lika sasvim izgleda pristojnoga, taman za ženidbu. Međutim, kada se mlada plavogusijanka nakon komunikacije tog tipa fotkama... Dakle, ne bi to bio nikakav problem da je na nekoj televiziji, ali na televiziji koja je javni servis, onda jeste. Jer je ovo praktično ruganje sa institucijom predsjednika države, sa
pozicije nacionalne televizije. Dakle, javnog servisa, javnog servisa. Koji je u interesu građana. Jer pola građana je glasalo više od pola. Tako je. Pazite, politička satira je apsolutno prihvatljiva. I daleko od toga da to smetane. Tako je. Ali Bog dao da ima i više. To ima mjeru tako i je. Granice. Tako jeste, je. I zna se ko može. Jeste. Jer ne može svako. Nikakve dileme. Jer i Evropski sud štiti političku satiru do određenih granica. Tu nema dileme. Jeste. Evo, svjedoci smo šta se dešava. Ovo je prije svega i ružno. Pitanje ukusa i... Jeste. Želim prosto da kažem da počinjemo da ličimo na one medije i to malo jada što bi narod rekao što u Crnoj Gori postoji od crnogorskih medija. Ne smatram da je televizija Crne Gore crnogorski medij, već... Ona bi trebala da bude medij svih građana. Tako je. Crne Gore. Ali ja ne smatram, ali prije svega da bude crnogorski medij. Da, ipak, da štiti interese države Crne Gore. A ne može medij koji je kazao nakon Belvedera da je pucano na policiju od strane ljudi koji su tamo bili. Apsolutna neistina, to svi znamo. Tako je. Ali ništa. Za tu neistinu je neko trebao da odgovara zbog toga što je ta neistina mogla da uzrokuje katastrofu. Kako opasna u tom momentu, u tom trenutku. Vrlo opasna. A znate, jednom, dva put ponovljena laž postaje istina. Ali to što kaže, to je bilo u datom kontekstu, veoma opasnom i zapaljivom kontekstu i zbog toga je neko trebao da odgovara. A isti dan kad se to desilo, znalo se da niko nije, ni na pamet nikome nije tamo palo na pamet da puca na policiju. Uostalom, do momenta dok nije bačen suzavac na trgu, to je bio apsolutno mirni građanski proces. Potpuno. Protest. Da. Istina je, zapriječena je bila magistrala, ali to dobro. Ponekad Evropski sud dozvoljava da se privremeno, kao vid protesta, blokiraju saobraćajnice. Imali smo slučaj protiv Litvanije, gdje je bio blokiran 2-3 dana autoput zbog protesta poljoprivrednika. Ali kažem, do momenta dok nije bačen suzavac na trgu, protest je bio apsolutno miran i građanski. A pucnjave, to pošto sam ja tamo bio prisutan, apsolutno nikakve pucnjave na policiju, niti konflikta na Belvederu s policijom nije bilo. Ali to je saopštio javni servis, nacionalni javni servis. To je interes bio. To je neki nalogodavac vjerovatno dao naredbu da se tako nešto objavi. Ali ko je taj nalogodavac? Danas nije teško otkriti. Prepostaviti, sve se to zna. Jeste. Kad bi institucije... To javni servis nije više u funkciji javnog servisa, nego određene političke strukture i reorientacije. Tako je. Imamo još jednu stvar koja je sistemski rađena u Crnoj Gori kada su u pitanju mediji, a to je prvo pomaganje države medija iz Srbije koji su se osnovali ovdje, a radili ono što je... Što rade i što još uvijek rade. Jasno, sad to rade žešće nego što su radili. Onda, znači, velikog novca i istovremeno gašenje ono malo crnogorskih medija koje su postojali medija. I to je jedna od hipoteka prethodnika Jer je počela ta afirmacija tih medija, da. Onih Minut 2 i Pinka i one zadruge. I ono, to je počelo još ranije, mnogo ranije, prije 30. augusta. A onda je to prevazišlo svaku mjeru. Jeste. I što skažete na račun ovih crnogorskih medija, odnosno profesionalnih medija. Jer ono je sve, ovo što nam dolazi, sve, osim da je profesionalno. Tako je. Ja ponekad gledam Milomira, onog Marića, gledam ono i vidim, to je užas. Pa čovjek da postoje strahote. Šta razmišlja? Da postoje strahote. Ja ne znam, nisam odavno vidio zaista toliko govora mržnje kao što je na pojedinim medijama srbijanskim, gdje se prosto profesori univerziteta, obrazovani ljudi, recimo, pazite, ali ne intelektualci svakako, koji govorom mržnje upućenoj Crnoj Gori do te mjere šalju poruku da nas treba istrijebiti. To poruke idu do kvalifikacije podstrekavanja na genocid. Na genocid. Tu nema nikakve dileme. To bi se desilo da je neko drugo vrijeme i da Crna Gora... Pojedini pod navodnicima intelektualci, historičari, do duše tu nema, da budemo pošteni,
i ispravni. Tu nema onih vrhunskih srpskih intelektualaca. Ne, koji predstavljaju dio evropske intelektualne, ali i pojedini kvazi intelektualci. Neznatan, jeste. Pa vi imate državnog historičara izvjesnog Rakovića koji je doktorirao... Istorija rock'n'rolla u Srbiji, jeste. Jest. Pa takav, pazite, takav tip, pod navodnicima, intelektualca može da promoviše takve genocidne ideje. Tako je. Jer ono što radi Raković, ali to mora da bude svjesno i rukovodstvo Srpske pravoslavne crkve, jer on zastupa njihove stavove. Ali ono jesu. Ono je promocija, ono je postrekavanje na genocid. Jer mijenjanje granica, prisjedinjavanje svih ovih dijelova Crne Gore, Bosne, Kosova, Srbiji, eliminisanje Crnogoraca, Bošnjaka, to je postrekavanje na genocid. Razumijete? I to mora da budu svjesni njegovi nalogodavci. Jer sad više nema da se osporava legitiman je Haški sud, nije legitiman. Sad postoji krivični sud stalni, rimski, pa ne daj Bože ako se nešto desi, bit će da se za to i odgovara. Tako da moraju to da znaju. Biće tu posla sigurno za mnoge stvari koje se dešavaju, ali što ćete, tako je kako je. Kad je u pitanju temeljni ugovor, dakle, mnogi kažu bukvalno ovako, to je eklatantan primjer veleizdaje Crne Gore. Da, to je ta politička kvalifikacija. Ali u pravnom smislu to nije, ja sam to rekao, i na onom intervju za sudski savjet, otvoreno, možda me to i koštalo izbora, ne interesuje me, ali to nije ugovor. Ugovor je saglasnost volja, konsensus između ravnopravnih stranaka. Ovo je diktat rukovodstva Srpske pravoslavne crkve Crnoj Gori. Vidite, prethodni premijer Krivokapić, koji je Srbin možda, ali nije htio da potpiše. To je mnogima, jer je uvažavao dostojanstvo Crne Gore. I nije, posebno htio da ide protiv stavova Amfilohije. Jeli? I Krivokapić nije potpisao tom temeljni ugovor. Iako je bio izložen strahovitim pritiscima. Jeli? I što je vrlo korektno i vrlo pošteno. Tu nema nikakve dileme. Dakle, ugovor za mene nije ugovor, to je diktat volje Srpske pravoslavne crkve koja hoće monopol nad našim dušama i nad našim životima i našom imovinom. Eto, to je to. Imovinu su uzeli. Jeste, i uzimaju svaki dan. Problemi su, vidim, oko ovih groblja seoskih. Pazite, groblja. Pa će onda sutra... Pa će da prodaju... Ne prodaju, no će reći, o, taj je protivnik Srpske pravoslavne crkve, ne može on tu da se sahrani. Da. Neko, ne znam, iz Katunske nahije, iz Bjelopavlića, iz Rova... Razumijete? Jer sad je problem sa grobljima. I već su u toku neki postupci sudski oko toga da li groblja da se prevedu koja su u granicama crkava na Srpsku pravoslavnu crkvu. Hoće li sad Ustavni sud i o tome odlučuju? Mislim da će morati da odlučuje. To je jedno od pitanja par excellence. Znači, ustavnost temeljnog ugovora. I ako se to ne postigne što smatram, onda Strasbourg. Onda može se i na Strasbourg ići, vjerovatno. A mora se ići. Mora će se ići, vjerovatno. Pretpostavljam, ne znam, ne možemo da prejudiciramo, ali morat će sud prvo od naš ustavni da se izjasni oko ustavnosti tog temeljnog ugovora. To sam također napomenuo u onom intervju za sudski savjet. Da. Su pitali oni što mislim, nema. To vam je bilo... Nikakve dileme. To vam je bilo dovoljan razlog da kažu... Jer, ja mislim, ovakav kakav je, temeljni ugovor je protivan i Ustavu Crne Gore i Evropskoj konvenciji o ljudskim pravima. To je moje lično mišljenje koje sam spreman da branim bilo kad i bilo gdje. Ali protivan interesima Crne Gore... Fundamentalnim interesima. Nije samo fundamentalnim. I građana. I građanima, i kako god hoćete. Nije samo temeljni ugovor, nego i premijer. Da. Ali kako drugačije da objasnimo to? Da. Dakle, da ne govorimo o onome što se događalo, kako je doputovao poglavar Srpske crkve u Podgoricu. Sve što se dešavalo, jesu. Što se sve dešavalo, sve mimo zakona, mimo pravila, mimo ustava. Cilj opravdava sredstvo. Ali premijer je dužan... Da vodi računa o primjeni zakona, jeste. Ali cilj, opet, kažem, cilj opravdava sredstvo. Vraćamo se na to, na taj princip real politike. A možemo da kažemo,
i novac kao vrhovni poglavar. A, i te kako ima uticaj, i te kako ima uticaj. Koliko je u ovom trenutku sada prisutnost ruskih agenata u Crnoj Gori opasna? Ima ih sigurno? Sigurno da ih ima, to je... Inače, od uvijek su, još od vremena carske Rusije, oni su imali dobre obaveštajne i kontraobaveštajne službe. Kako da ne? To su bili najjači. A da ne govorimo u vrijeme, jeste o vrijeme staljinizma i Staljina, je li tako da... Tako da ne sumlju, ja nijesam sad stručnjak neki za bezbjednost i test za špionažu, kontrašpionažu, ali sigurno da prisustvo tih njihovih saradnika, agenata i tekako je negativno i tekako je pogubno za Crnu Goru, jer zloupotrebljava se taj tradicionalni odnos prema Rusiji. Zloupotrebljava se u cilju promocije jednog totalitarnog režima. Znate, tu jedno vrlo jednostavno pitanje. Treba građane, vi ste iz Kotora, je li? Mene je majka iz Boke. Treba građane Boke pitati dolje. Sve građane, pravoslavce, katolike, ne znam ako ima muslimana. Treba je pitati, šta vi više volite? Visoki turizam i Porto Montenegro, Porto Novi, Lušticu ili crnomorsku flotu u Tivtu, Kumboru, Luštici? To ih treba pitati. Jer tu se radi o interesima građana Boke, odnosno građana Crne Gore. Ne treba dalje ići. Znate kako? Vi ste također svjedoci, tamo boravite pa vidite. Jeste. Dakle, oni vole rusku flotu. Vole, ali, samo više vole turizam na daljinu. Samo na daljinu. A ovdje ne da se napune sobe, ne da bude Boka drugi Sevastopol. Apsolutno. Nego da bude destinacija vrhunskog turizma. Apsolutno. Jer će dolazi normalno i Rusi, i Ukrajinci, i Njemci, i Englezi, svi. Koji ima novca, jeste da potroše, jeste. Ali ne da i da prave onakve skalamerije i da nam nagrde obalu i da nam sve čini, a da neko za to od ovih koji odlučuju prima novac. Drugačije to ne funkcionira. Jeste, slažem se. Dakle, hvala vam. Što drugo da vam kažem? Hvala vama na pozivu. Evo, nijesam dugo vremena, nijesam bio na... Ne, imao sam obavezu prema vama lično. Imao sam i malo zdravstvenih problema, pa i zbog toga nijesam se pojavljivao jedno vrijeme na televiziji. Ali eto, nekakvu obavezu kao intelektualac imam da nešto kažem, svoje mišljenje u nadi i sa ciljem da će se nešto, da će neko nešto čuti i da će bar promisliti o tome. Čuti, ja ne pretendujem da sam ja u pravu, da sam ja uopšte tome. Ali, pazite, do istine prave se dolazi samo suprotstavljenim mišljenjima. Tako je. Do istine. Eto, to je to. Tako je, kod razumnih ljudi. Jeste, ali... I to je zadatak intelektualaca, da kažu ono što misle, što valja, što ne valja u jednom društvu, kojim tokovima društvo treba da ide. Ne pomenuh Akademiju nauka crnogorsku, a i prosto mi je žao, ali eto... Pa dobro, pozvaćete nekoga da gostuje, vjerovatno iz Akademije, kod vas u emisiji. Nisu oni baš nešto zainteresovani da pričaju o ovome što se dešava. Vidim da ih se priprema lijepa zgrada. Da. Pa dobro, treba i Akademija da ima zgradu. Tu nema nikakve dileme. Ali treba i da bude Akademija. E, slažem se. Prije svega. Hvala vam svakako. Hvala lijepa, Slavko. Sve najbolje. Također. Dakle, uvaženi gledalci, nadajmo se večeras da će naši prijatelji u Turskoj i Siriji mirno zaspat oni koji će moći da više će početi da prestaje makar biti onako snažnih zemljotresa, a svi mi koji možemo, koliko možemo i kad možemo, pomozimo da njima bude bolje i da im rane što prije zacijele. Lijepa vam i ugodna noć.